19. 20. i 21. septembra. Subotica, Trg slobode. U 20 sati. Film Harmonija. Kultni filmovi Charlija Chaplina. Uz živo izvođenje orkestra Zagrebačke filharmonije. Jedinstvena čarolija filma, smeha, muzike i romantike. 19. 20. i 21. septembra. Subotica, Trg slobode u 20 sati. Film Harmonija. Nosioci projekta Zagrebačka filharmonija i muzička omladina Novog Sada. Ulaz je slobodan. Projekat je sufinansiran sredstvima i FRR-a i IPA 2 fondova Evropske unije. 50% populacije nije povezano na internet. Verujemo da je u 21. veku biti povezan na internet pravo svakog čoveka. Svako ima pravo da se informiše, bude informisan, da ima osjećaj pripadnosti. Da premostimo sve ovo, moramo da prihvatimo promene i mislimo drugačije. Dosadašnji pristup nije bio dovoljan. Junet, primjenom savremenih digitalnih alata i tehnologija, povezuje vas i vaše ideje u digitalni svet koji postaje stil života zadovoljnog korisnika. Razmišljaj, osmisli, kreiraj, uživaj. Povežite se. Projekat Bezbednost mladih u saobraćaju realizuje se u sve četiri srednje škole u Vršcu. Finansijska sredstva obezbedio je grad Vršac, a realizator projekta je školski centar Nikola Tesla. Ciljna grupa na projektu su učenici 3. i 4. razreda srednjih škola kao najmlađi vozači i učesnici u saobraćaju koji tek stiču znanje i veštine u vožnji. Cilj ovog današnjeg predavanja, ove praktičnih vežbi je da oni shvate šta su najčešći uzroci saobraćajnih nesreća sa teškim posljedicama, a to su svakako vožnje u alkoholisanom stanju, neprilagođena brzina i nevezivanje sigurnosnog pojasa. Nakon teorijskog dela uzrocima saobraćajnih nesreća simulacijom i vežbama, polaznici su mogli da osete posljedice neodgovornog ponašanja za volanom. Postoje više vrsta pijanih naočara, zavisnosti od promila 0,7, 1, 1,5, čak imamo naočare od 2 promila. Također, pričali smo o sudarima, zašto je bitno da se veže pojas. Tamo smo pričali o nekim velikim brzinama, 40, 50, 80 km na čas. Ovdje imamo simulator čelnog sudara koji prezentuje brzinu do 10 km na čas. Nije velika brzina, ali svaki učenik ima neprijatno iskustvo. I sami su priznali i uverili se koliko je odgovornosti potrebno. Sve je mutno, alkohol, ono, kad popiješ, ne znaš gdje se nalaziš bukvalno. A na simulatoru kakav je osjećaj? Pa ne bih volao se nalazim u autu kad vozim, tako da se desi neka nesreća. Oni čunjevi kao da su malo izvrnuti i baš ono čudno jako i treba ih zaobići, ali nije baš tako lako. Ove naočare koje sam ja imao su baš onako dosta jake bile i lopticu sam promašio kad sam trebao da je uzmem, ispala mi je, tako da ono. Nije prijatno? Nije prijatno, ni malo. Nakon teorijskog i praktičnog dela sledi kviz znanja na temu bezbednost u saobraćaju. U Adaševcima je obeležena 78. godišnjica pogroma u logoru Jasenovac u Drugom svjetskom ratu, a podsjećanje na stradanje održano je pored obeležja u centru sela, kaže predsjednik mjesnog odbora Sugno Radaševci Branko Ilić. 11. septembra 1942. godine ustaše su pohapsile u Adaševcima 329 meštana, od toga je 167 Roma, koji su svi oterani u Jasenovac i pobijeni samo zato što su Srbi. Od toga se niko nije vratio. Danas smo se skupili da zajednički položimo vence i da se poklonimo tim našim žrtvama koji su stradali 42. godine. Nisu to bili komunisti, nisu to bili socijalisti, nisu to bili naprednjaci, to su bili pošteni i vredni radnici i seljaci. I zato su pobijeni, zato što su bili nemoćni, nisu naoružani, nisu bili ništa, oterani i pobijeni, samo kažem, ponavljam, što su bili Srbi. Delegacija opštine Šid dodala je počast svim postradalim u ovom pogromu, kaže zamjenik predsjednika opštine Šid Đorđe Tomić.
odajući počast meštanima Adaševaca koji su pre 78 godina na današnji dan tragično izgubili svoje živote od ustaške ruke u zloglasnom logoru Jasenovac. Lokalna samouprava šalje poruku svim budućim naraštajima da oproste, ali nikada ne zaborave. Podsjećanje na stradanje meštana Adaševaca uz polaganje venaca i pomen sveštenika Srpske pravoslavne crkve upotpunili su svojim recitalom i učenici osnovne škole Vuk Karadžić iz Adaševaca. Nakon 40 godina zgrada lapidarijuma Muzeja Srema u Sremskoj Mitrovici dobit će novi izgled. U Mitrovačkom lapidarijumu trenutno su u toku radovi na fasadi i zameni stolarije koji predstavljaju drugu fazu radova na rekonstrukciji ove zgrade. Novčana sredstva za sanaciju objekta obezbedili su Lokalna samouprava grada Sremska Mitrovica i Ministarstvo kulture i informisanja. 2018. godine bili smo vredni pa smo napravili kvalitetan projekat koji je dobio podršku od Ministarstva kulture i informisanja i sve dalje korake što smo radili također smo naišli na razumevanje kod istog ministarstva i naravno grada Sremska Mitrovica. Prethodne godine uradili smo ono što je najbitnije bilo krov, jer je došlo do curenja, već je propadao, saniranje kapilarne vlage i uređenje podrumskih prostorija. Ove godine je došla konačno i fasada i stolarija. Vrednost radova je 5 miliona dinara. To je vrednost sa PDV-om, od čega je 3 miliona i 600 dalo Ministarstvo kulture i informisanja, a sufinansiranje grada je u iznosu od 1 miliona i 400.000 dinara. Nadamo se u brzom završetku radova, tako da će i svi naši građani moći da vide zgradu muzeja u novom ruhu, s polja. Nastavljamo dalje. Ovaj ceo projekat znači ima podršku kod ministarstva i grada i nadamo se i nastavku radova u narednim godinama. U prethodnom periodu u zgradi lapidarijuma Muzeja Srema sanirani su podrumski i tavanski deo kao i konzervatorska radionica. U narednom periodu planuje da se u podrumskom delu napravi izložbena postavka. Ekipa televizije Cink nedavno je imala priliku da provede jedan radni dan sa timom stručnjaka koji radi na istraživanju arheološkog nalazišta Stari grad na obali Tise kod Novog Bečeja. U timu arheologa i stručnih saradnika našao se i Novokneževčanin Kristijan Adžić. On je na ovom projektu uz kolegu Nandora Baranjija zadužen za istraživanje dela utvrđenja koje se nalazi pod površinom vode. Pored postavljanja ovih kanapa što možda možemo da vidimo, koji nam pomažu ispod da se orijentišemo ispod vode na dnu, oni praktično idu sada horizontalno i vertikalno, po njima se mi krećemo. To su da neke referentne tačke pod vodom. I generalno na ovoj lokaciji vršimo pretragu za nekim ostalim stvarima, zaostalim stvarima koji su praktično iz nekih prethodnih vremena. Trenutno smo našli nekoliko šipova na kraju zida koje smo praktično snimili, obeležili sa brojevima kako su to tražili od nas. Njegov zadatak od izuzetne je važnosti za istraživanje ovog lokaliteta, a snimci onoga što je pronašao pod vodom dragoceni su arheolozima u njihovom daljem radu, istakla je Gordana Karović, podvodni arheolog iz Muzeja nauke i tehnike, koja na ovom lokalitetu koordinira rad ronilaca. Moj deo posla je da koordiniram rad ronioca i moja velika sreća na ovom terenu je što su ovde Kristijan i Nandor, dva zaista vrhunska ronioca, sa kojima se, koji me praktično dovode u situaciju da vrlo malo moram da ronim, jer kad sam ja u vodi, oni u stvari ne mogu da rade skroz svoj posao zato što brinu o meni. Imamo odlične rezultate u ova 4 dana. Znači, ponavljam, oni trenutno ne znam šta se dešava u sredini utvrđenja, zato što pokušavaju da otkriju ostatke šipova ili ostatke arhitekture, donžon kule i eventualno i istočnog bedema, a onda u stvari ako se otkriju ti ostaci, onda ja idem u vodu da radim dalje svoj arheološki deo posla, ali opet zajedno sa njima, jer kažem, ta neka saradnja ronioca, odličnih ronioca i arheologa je po meni na ovom lokalitetu prosto savršena.
Zahvaljujući svom bogatom iskustvu ronjenja celim tokom Tise, Kristijan je već bio angažovan na sličnim projektima, ali ističe da rad na ovom lokalitetu za njega predstavlja veliko iskustvo, naročito zbog toga što ima priliku da sarađuje sa izuzetnim stručnjacima. Imamo jednu ogromnu ekipu, stručnu ekipu iza nas, koja nas bukvalno upravlja, bukvalno nam pomaže u svakom momentu. Tu mislim na arheologe i stručnjake koji su dalje tu u pomoć nas, da kako bi mi što lakše mogli da odradimo taj naš deo posla, ronjenje kao ronioci i koji nas upućuju, znači fenomenalno. Ovaj lokalitet od izuzetne je važnosti, jer predstavlja jedino očuvano utvrđenje ovog tipa na reci Tisi. Reč je o srednjevekovnom utvrđenju koje je imalo namenu carinarnice, a koje je u 17. veku pretrpelo razaranje usled regulisanja toka Tise. Pored istraživanja podvodnog dela tvrđave, vršena su i iskopavanja na kopnu, te su tako u dve sonde pronađeni dokazi života u utvrđenju u vidu ostataka grančarije, municije i ličnih predmeta, dok su pod vodom pronađeni drveni šipovi utvrđenja. 27. izdanje festivala evropskog filma Palić u organizaciji Otvorenog univerziteta Subotica počinje sutra i trajeće do 18. septembra. Tokom sedmodnevnog programa publika će biti u prilici da pogleda oko 70 dugometražnih i 60 kratkometražnih filmova u 15 selekcija i programskih celina. Projekcije će se ove godine održavati u bioskopima Eurocinema Aleksandar Livka i u Abazi na Paliću. Zbog aktuelne epidemiološke situacije, ove godine najbolja evropska ostvarenja neće biti prikazivana na velikom belom platnu u nestvarnom ambijentu Paličke letnje pozornice. Kad imaš tako skučen kapacitet, dakle u ovoj dvorani će biti dozvoljeno 90 ljudi. I svi ovi manji prostori, a znate da je Abazija i Livka i svi su to manji prostori od ovoga, svi zajedno kad se slože, oni ne bi bili ni pola onoga što bi bilo dozvoljeno od broja posetilaca na letnjoj pozornici. Znači, treba nam jedan loš dan, jedno otkazivanje filma, da se festivalska struktura potpuno poremeti i da mi ne znamo šta ćemo, jer tamo može 500 ljudi, procena je bila da može oko 500 ljudi da bude na pozornici, niti imamo gde da ih smestimo, niti možemo da pomeramo, jer su sve četiri dvorane potpuno složene sa programima da bi festival bio u punom kapacitetu kao što smo želeli. Mi prosto ne možemo rizikovati sa vremenom da nam tamo dođe 400 ili 500 ljudi koje nemamo posle gde da smestimo ukoliko bude loše vreme, a svi slotovi, budući da sad u 7 dana je 130 filmova, svi slotovi su nam popunjeni. Mi nemamo baš mnogo prostora da tu kombinujemo. Organizatori festivala apeluju na ljubitelje sedme umetnosti da imaju razumevanja, budući da će filmske projekcije moći da prati znatno manji broj ljudi, te da oni koji im budu prisustvovali striktno poštuju sve mere koje su propisali vlada i krizni štab. Sve moguće i dozvoljene i planirane mere za bezbednost će se preduzeti. Na ulazu se posetiocima meri temperatura, tek onda mogu da uđu u salu, moraju da nose masku, zabranjen je unos hrane i pića, mora da se poštuje distanca i naravno samim tim će i kapaciteti sale biti ograničeni. Sala će se dezinfikovati svakodnevno, čistiti više puta dnevno. U glavnom takmičarskom programu u kom će se filmovi prikazivati u Eurocinemi uz premijeru domaćeg ostvarenja Ime naroda koje će otvoriti festival, naći će se još 11 evropskih filmova renomiranih autora. Prvi put pred srpskom publikom bit će i dokumentarni film za celim rediteljke Danijele Steinfeld, koji je zbog tematike izazvao veliku pažnju javnosti. Taj novi film Danijele Steinfeld, koji je izazvao dosta bure u javnosti, će kod nas biti prikazan posle Sarajevskog festivala i kao srpska premijera i prilika je to da javnost i posebno mediji saznaju nešto više o tom filmu, imajući uvid u samu radnju. Na svečanom otvaranju festivala, koje će se održati sutra u 20 časova u bioskopu Eurocinema, bit će uručena nagrada Aleksandra Livka, koja je ove godine pripala glumici i rediteljki Mirjani Karanović, kao i mađarskoj rediteljki Ildiko Enjedi, koja zbog obaveznog karantina nakon povratka u matičnu zemlju neće prisustvovati. Gostovanje je, poput brojnih filmskih radnika iz inostranstva, otkazala i italijanska rediteljka Sara Fgajer, ovogodišnja dobitnica nagrade Underground Spirit.
Izložba grafika Aleksandra Sorokina iz Krasnojarska iz Rusije pod nazivom Moj svet Srbije sa ljubavlju otvorena je sinoć u galeriji Krugu Bečeju bez prisustva publike. Postavku čine grafike malog formata nastale tokom proteklih meseci i perioda izolacije, kao i grafike iz ranijih razdoblja umetnikovog rada. Izložba je organizovana u saradnji sa likovnom kolonijom Kolut Mandić, koja dugi niz godina nedaleko od Sombora okuplja brojne umetnike iz zemlje i sveta, pa tako i Sorokina, koji se sticajem srećnih okolnosti priključio učešću u koloniji. Naš čuveni umetnik koji živi u Francuskoj zove se Slobodan Jevtić Pulika, živi u Klen Monferanu i tamo je gospodin Sorokin imao izložbu. I tada je počela ta tema slovenska braća, mitologija, bog Perun i ostala božanstva pre hrišćanstva, dosta tema zajedničkih od vere, kulture i tradicije vezano i za Ruse i za Srbe. I pao je predlog na gospodina Sorokina. Dobili smo sve kontakte, zovnuli ga. On je prihvatio sa oduševljenjem učešće na mojoj koloniji, ali je rekao on veoma lako može poslati svoje radove u Srbiju. Dočekao, napravili odličan katalog i evo, šetamo izložbu Srbijom. Aleksandar Sorokin ubraja se u vodeće savremene predstavnike tradicionalne ruske škole grafike, a kako se navodi, ova izložba grafika jeste verovatno po najbolje što u ovoj disciplini likovnog stvaralaštva može na autentičan način da svedoči o dugoj i vrednoj tradiciji ruske umetničke škole. Aleksandar Sorokin je uglavnom se veže za tu rusku mitologiju koja je nama prilično srodna i mnogi posjetioci u Srbiji će, eto, prirašće im srce ova tematika. Aleksandar Sorokin je iz Krasnojarska u Sibiru. On je profesor na tamošnjoj likovnoj akademiji i u Rusiji veoma, veoma cenjen i on je član ili kandidat za zaslužnog umetnika Rusije i naravno je izložbe po Srbiji će mu sigurno mnogo u tome pomoći. Svi zainteresovani izložbu mogu pogledati do 24. septembra, do kada će biti izložena u galeriji Krug, nakon čega se postavka seli u Suboticu, Sombor i Apatin, a od iduće godine dela ruskog umetnika bit će predstavljena i u gradovima Republike Srpske. Juče su u večernjim satima, uz zalazak sunca na amfiteatru u Novom Bečeju, mališani, ali i njihovi roditelji, uživali i u dečjoj predstavi pod nazivom Šta ću biti kad porastem. U ulozi radoznale devojčice, koja kroz igru isprobava različita zanimanja, našla se glumica i balerina Tanja Damjanovski iz beogradskog dečjeg pozorišta Šareni suncokreti. Ona se ovom prilikom zahvalila Domu kulture opštine Novi Bečej na gostoprimstvu, ali i, kako kaže, divnoj publici koja učinila da ovo izvođenje pamti kao divan događaj. Radim samostalno, znači kreiram ove predstave, pišem tekstove, muziku, sve znači u jednom, sve kostime, sve ja to kao samostalan umetnik, to mi je i status. A ova predstava je baš simpatična, ovako prvi put solo nastupam. I vidim da je se deci jako dopada. Onako sam napravila neki kolaž od svih onih predstava, neke scene sam tu kao neki paprikaš sam napravila, pa mislim da je zaista lepo primljeno. Ona dodaje da je izvođenje predstava na otvorenom redovna praksa, ali da se na amfiteatru Kretise našla po prvi put. Govoreći o odrastanju i različitim zanimanjima, bez nedoumica seća se da je u detinjstvu odmah znala da je balet njena najveća ljubav. Pa ja sam kao mala odmah želela da budem balerina. To mi je bilo, čim sam videla jednu balerinu kako mama je vodila na predstavu, ja sam to videla i stvarno sam i završila balersku školu i radila u Narodnom pozorištu kao balerina i sve sam se tu ostvarila. Tako da, ne znam, neko dugo traži zanimanje, neko odmah zna šta će da radi, tako da, baš pre neki dan jedna devojčica je rekla da hoće da bude programer, tako da je to sad neko novo zanimanje, pa.
Kako je planirano, najmlađa publika u Novom Bečeju uskoro će moći da je gleda ponovo u predstavi Zlatkovo zlato namenjenoj deci predškolskog i školskog uzrasta. U bokserskom klubu Čarnok ni tokom letnjeg perioda nisu prekidali treninge, ali su ih zbog epidemioloških mera održavali na otvorenom prostoru. Od ove nedelje bokseri su ponovo počeli da vežbaju u sali, a treninzi su intenzivirani pred nova takmičenja koje im predstoje. Ove godine pauza je postojala kada su u pitanju takmičenja, kojih je u redovnim okolnostima i do tri na mesečnom nivou. Sve nas je sada iznenadio i ovaj moment kao od kada su naglo počela takmičenja, tako da bokseri nemaju dovoljno vremena da se pripreme i ova epidemiološka situacija i prekid treninga je uticao i na to da bokseri sigurno neće imati onu fizičku spremu koju su imali prethodnih godina, ali to nije slučaj samo sa bokserima našeg kluba, nego sa svim bokserima kao i sa svim sportistima u Srbiji. Međutim, to nas neće sprečiti da sada krenemo punim gasom i da pokušamo da ostvarimo rezultate i da ponovimo koje smo imali i prethodnih godina. Sada smo prinuđeni da pripreme koje smo nekad propustili uradimo za veoma kratak vremenski period. Evo, danas je prvi dan kad smo krenuli sa treninzima u ovaj bokserskoj sali u kojoj inače se održavaju treninzi i sada imamo dakle sve uslove da bi odradili pripreme onako kako i treba. Prošle nedelje Bokserski savez Srbije organizovao pripreme za sve boksere. Pripreme su odvijale u Banji Koviljači i na Paliću. Dakle, deo naše selekcije je bio u Banji Koviljači, drugi deo je na Paliću, ali to su više bile bazne pripreme čisto da se bokseri vrate u taj neki trenažni proces, ali sad treba dati pun gas, već sledeće nedelje nas očekuju ovaj prva takmičenja i imamo u Smederevu takmičenje koje će trajati tri dana, nazivamo Smederevska jesen. Ono što možda ne ide u prilog i na ruku našim takmičenjima jeste što su to eliminaciona takmičenja, odnosno da onaj ko bude učestvovao u ovim takmičenjima i ko bude osvojio medalju će imati pravo da učestvuje na evropskom prvenstvu. Tako da ne smemo propustiti to takmičenje u Smederevu. Također imamo i narednih nedelja takmičenja, i međunarodna, ali i kola Lige Sever. To je prva Liga Sever, tako da ćemo kao i do sada dati sve od sebe da ih spremimo što bolje, ali opet i na njima da pokažu ono što su naučili prethodnih godina. Treninzi se održavaju redovno u Centru za fizičku kulturu, a njima mogu da prisustvuju i mladi zainteresovani da počnu da se rekreativno ili profesionalno probaju u boksu. Pozivamo sve zainteresovane, bez obzira koji su uzrast, počevši, ajde kažemo, od 9 godina pa nadalje, da dođu i da treniraju u našem klubu. Upis je otvoren i on će trajati, dakle, sve dok traje takmičarska sezona. Članarina se ne naplaćuje i nadamo se da ćemo uspjeti opet da napunimo ovu salu, iako je situacija s COVID virusom svakako odbila deo boksera da treniraju, oni najuporniji se nalaze danas u ovoj sali i narednih dana već nadamo se da će se odazvati upisu i da ćemo imati veći broj takmičara ili što rekreativaca, što onih koji će se takmičiti za naš klub. Juniorski kup nacije u boksu svrstan je u visoku A kategoriju turnira na kalendaru evropskih i svetskih bokserskih takmičenja. Uz podršku republičkih i pokrajinskih bokserskih saveza i opština Vrbas, njegov domaćin je bokserski klub Čarnog i do sada je ovaj turnir održan tri puta. Ovog oktobra očekuje se četvrti kup nacija. Očekujemo, nažalost, da će biti manje prijavljenih zemalja u odnosu na prethodne godine, iako ovaj turnir već postao tradicionalan i nalazi se na A listi turnira UBC-a, odnosno Evropske bokserske federacije, što mu negde garantuje da uvek bude veliki broj država prijavljen za učešće na ovome turniru, tako da možemo slobodno reći da ovo, kada su u pitanju juniori, takmičenje koje je odmah ispod evropskog takmičenja, odnosno evropskog prvenstva za juniore, po snazi po broju prijavljenih država. Šest država do sada je prijavilo učešće na ovome turniru, međutim, one, da kažemo, preliminarne prijave koje se pismeno potvrđuju imaćemo već do kraja ovoga meseca kada ćemo moći, da kažemo, okvirno koliko je to država koja učestvuje na ovome takmičenju. Uz podršku opštine Vrbas koja je bila i do sada i uz podršku Bokserskog saveza Srbije koje će ove godine, moram posebno istaći, obezbediti jedan pravi šou bokserski. Finalne borbe će se održati u Centru za fizičku kulturu uz prenos na areni televiziji. Bokserski klub Čarnog će ove godine nastupiti sa dva takmičara koji su članovi reprezentacije Srbije i koji su i prvaci Srbije i prvaci Vojvodine. To su Maša Nikčević koji je prvak Srbije i prvak Vojvodine i Damir Jajić koji je učestvovao ovaj prethodne godine.
Nadamo se da će to naši takmičari dati sve od sebe i da će uzeti neku medalju za reprezentaciju Srbije. Uprkos složenoj organizaciji, ova manifestacija je velika afirmacija boksa, borilačkih sportova i celokupnog sporta u opštini Vrbas. Zato je i odlučeno da se ovaj sportski događaj ipak održi i ove godine. Prema najavama organizatora, to će biti od 14. do 18. oktobra.